Verujem, Gospod, ispovedu da si vajzino Hristos, si Boga živoga, koji je, si došao sve da grešim i spasim koji sam prebijao. Još verujem da ovo samo prešlo telo koje je ovo samo časa krv tvoja. Stoga ti se molim, pomiluj me, oprosti mi se grešenje moja. Svakog 27. decembra odaje se počast poginulim borcima 72. brigade za specijalne operacije. Nekadašnji pripadnici ove brigade i članovi udruženja Prijatelji 72. specijalne brigade organizovali su dan sećanja, odnosno pomen u crkvi Svetog Nikole, jer ove godine nije bilo moguće organizovati skup u matičnoj kasarni u Pančevu, istakao je general Milorad Stupar, predsjednik Saveza udruženja boraca Srbije i predsjednik udruženja Prijatelji 72. specijalne brigade. Negujemo tradicije da smo veterani 72. brigade za specijalne operacije. To je brigada čiji je motiv kad niko ne može, kad niko ne smije, 72. može i smije. To je brigada elita nad elitima. O njoj se malo zna, o njoj se malo priča, ali gdje god je trebalo u ovim dešavanjima od 90. do 90. godine, brigada je bila tu na braniku odbrane države Srbije. Naši pripadnici su posebno odabrani ljudi i oni su pre svega dobrovoljci. U brigadi se ne može ući, ne može se služiti i ne može se biti član ako niste dobrovoljac. Zadatke koje izvršavaju su uglavnom bezimeni, a i oni kad idu na zadatak i oni su bezimeni. Nažalost, u takvim operacijama koje su veoma složene i često se izdešavaju u pozadini neprijatelja, dolazi i do gubitaka, te tako imamo i dosta i ranjenika i preminulih. Ovom prilikom još jedanput kao udruženje veterana 72. brigade dajemo podršku našem sadašnjem komandantu, generalu Talijanu, da uvijek može da računa na nas u svim uslovima i izazovima koji mogu biti pred državom Srbijom. Istovremeno želim kao predsjednik Saveza udruženja boraca Srbije da kažem da su prošla vremena od Borisa Tadića kada nismo mogli da govorimo da smo mi borci svoga naroda, da smo najvredniji što ono narod ima i nismo govorili nikada o paštriku, o košarama, o otporu. Sada je to druga situacija. Slobodno govorimo da smo u vreme NATO agresije izišli na branik otadžbine i branili našu zemlju. Pomenu je prisustvovao i gradonačelnik Nikola Lukač, koji je član udruženja Prijatelji 72. specijalne brigade. Pripadnici vojske Srbije, naravno pripadnici 72. specijalne brigade u prethodnim ratovima svoje živote su dali da bi mi danas živjeli slobodu. Počastvovan sam što sam danas sa našim sugrađanima da odamo počast svima koji su poginuli i dali život. Naravno, u narednom periodu država Srbija zakonom koji će stupiti na snagu 1. januara 2021. pokušat će da još više pomogne i reši statuse svih onih koji su se borili za svoju zemlju. Tako ćemo u tom socijalnom smislu i u svakom drugom smislu pomoći kako pripadnike 72. specijalne brigade, tako i statuse svih onih koji su učestvovali u ratovima. I naravno, nadamo se da će i lokalna samouprava uz podršku države, u saradnju sa svim udruženjima i naravno 72. specijalnom brigadom uspjeti da možda reši i stambena pitanja nekih od naših sugrađana koji nisu još uvijek rešili svoja stambena pitanja. Nadam se da ćemo u narednoj godini, ali i u svim narednim godinama i u narednom periodu ispraviti možda neke nepravde koje su u prethodnim decenijama bile na snazi i nismo možda dovoljno poštovali sve one koji su herojski se borili da bi mi danas živjeli slobodu. Ovom prilikom istaknuto je da nema ništa svetlije od toga da se životom brani otadžbina. Ova akcija pod nazivom Da se ne zaborave, odnosno pomen koji se obavlja se širom sveta, od Australije, preko Severne Amerike, Kanade, mnogih evropskih država, tako i širom Srbije i mnogim gradovima u Srbiji, između oslog i u Kikindi.
U Kikindi ima 54 veterana 72. brigade za specijalne operacije.